otvaramo novu sezonu uz najbolje hrvatske tamburaše, Slavonske Lole i Slavonija Band. Nasmijte se do suza uz lude izazove, neobične igre, zanimljive goste i nikad viđene situacije. Na drugu stranu. Čeka vas poslje podne uz dobro društvo i tamburu. Kad je ona zaplakala, slomi polju, gledajte Dalibor Petko Show u nedjelju u 15 sati. Dalibor Petko Show.